Ekipa borca u novu sezonu ulazi sa znatno promenjenim sastavom u poređenju sa prošlom godinom, ali su u timu i dalje iskusni igrači. Svesni su da u četvrtak neće biti lako, iako su optimisti. Oni su novajlije u ovoj ABA 2 ligi, ali sigurno će doći motivisani da probaju da upišu dva boda. Što se nas tiče, mi samo trebamo da igramo našu igru i mislim da će sve u četvrtak doći na svoje, uz publiku naravno koju bi pozvao u što većem broju. Posle 8 prijateljskih utakmica i mjesec i po dana priprema, Čačani spremno ulaze u novu sezonu. Trener Jovica Arsić kaže za predstojeći susret sa Sparsom da se radi o mladoj i dobroj ekipi i da igračima borca neće biti lako. Sigurno nas ne očekuje lak zadatak, ali to što je lako nije možda ni interesantno ni slatko. Na kraju mi smo ovdje pobeđivali kvalitetni timovi i siguran sam da ćemo smoći snage i naći rješenje i za njihovu igru i da ćemo uspjeti da ih pobedimo. Dobrim rezultatima u četvrtak, ali i tokom čitave sezone, nada se i direktor borca Marko Ivanović. Zahvaljujući se sponzorima, Ivanović je rekao da je i ekipa formirana u skladu sa finansijskom situacijom i sredstvima, ali ne sumnja u kvalitet. Nadam se da će to sve funkcionisati kako treba. Kao igrači koji su se kasnije priključili ekipi, Zekavići, Stamenković i Majstorović, igrači sigurno određenog rejtinga visokog, zato su i angažovani da budu sa nama, oni se kasnije uključili, nadam se da će iz utakmice u utakmicu stručni štab moći da računa sve više i više i da će oni kroz sezonu doprineti da borac ostvari dobre rezultate. Uz poziv ljubiteljima košarke da dođu u četvrtak, kao i na sve naredne susrete, podsjećamo da je započeta prodaja sezonskih ulaznica. Cena godišnje karte je 4.000 dinara za odrasle, a 3.000 dinara za đake i studente. Pojedinačne đačke karte i karte za ABA ligu su 150 dinara, za odrasle su 300 dinara, za KLS su 200 i 100 dinara.